Sjever Srpske u proteklih 7 dana bio je bogat kulturnim dešavanjima. Povodom vaskršnjih praznika svoje umijeće pokazali su članovi Kulturno-umjetničkog društva Cerovica, ali i članovi Kulturno-umjetničkog društva mladih Bosiljak iz Dervente. Naša ekipa propratila je oba događaja. Kako je bilo i koje su to koreografije izvedene na vaskršnjim smotrama folklora, pogledajte u nastavku. Kulturno-umjetničko društvo Cerovica organizovalo je 8. vaskršnji sabor u ovom mjestu. Posjetioci ove manifestacije imali su priliku da pogledaju umijeće članova iz 8 kulturno-umjetničkih društava. Osim smotre folklora, domaćini su pripremili zanimljive igre za najmlađe. Mališani su se takmičili ko ima najjače jaje, također birali su i zlatnu krofnu, a oni malo jači takmičili su se u nadvlačenju konopca i disciplini bacanje kamena s ramena, a svi posjetioci imali su priliku da učestvuju u tomboli. Kako se zoveš? Ja sam Veljko Stanković. Veljko, evo čujemo da si po drugi put osvojio zlatnu krofnu. Kako je li to neki poseban sistem odabira krofni ili kako to radi? Pa ne znam, eto, jednostavno desi se, ne znam. Mislim, nije određena kakva je krofna, ne znam kako. To je slučajno. Polupao sam, ne znam, baš, nije bilo teško protiv konkurencije i to je sve. Šta si to dobio? Dobio sam tablet. Jesi srećan? Da. Izvorne igre sa stanarskog područja su lična karta ovog društva, a rukovodioci ističu da su im upravo ove igre donijele brojne medalje i priznanje na takmičenjima. Naše društvo je učestvovalo na raznim takmičenjima, evo gdje možemo da se pohvalimo, posebno takmičenju u Valjevu. 5 godina zaredom smo donosili nagrade na malom zlatnom opanku. Ljudi koji se bave ovim poslom znaju šta znači to mali zlatni opanak. Tu smo osvajali 2 godina zaredom i donosili smo nagrade sa republičkog takmičenja folklornih društava iz Zvornika. Ovu kulturnu manifestaciju podržali su i predstavnici najmlađe opštine u Srpskoj. Današnje dešavanje, imamo kulturno dešavanje kad je Kulturno-umjetničko društvo Cerovica, koja je međunarodna smotra folklora, koja šalje poruku da je opština Stanari domaćin. Sasvim normalno, na prvom mjestu oslanjamo se na našu duhovnost, Srpska pravoslavna crkva, odnosno opština Cerovačka. Kulturno-umjetničko društvo Cerovice je osnovano na Vidovdan 2009. godine. Danas broji oko 50 aktivnih članova, a pored igračke u ovom društvu djeluje i pjevačka grupa.